staroremski način neki. Najbolje banice. Da, ništa bez dobre banice. Da. Kako biće takmičarskog dela, takmiči će se u najboljem pripremljenju. Pirotskog okruga na Dlanu. U narednih 30 minuta govorimo o aktuelnim temama iz Pirota i opštine okruga. Posle 3 godine fudbalski klub Rajko Mitić ponovo se takmiči u zoni Istok. Čućete i sa kakvim ambicijama ženski rukometni klub Remesijana ulazi u novu sezonu. Sve jedva sam pročitao sa sve. Sada imamo HD kadrovi što gledamo kao da je mutno. Pa znam, kada je građena halata, to je halata kada je gledala. Jer imam banjica tada.